Bio u dresu Veleža prošle sezone, Georgi Gulijašvili brusio formu i zaista je izbrusio mnogi hvale ovog igrača. Gulijašvili šutira, 1-1 je, pogađa Georgi Gulijašvili, nije imao šanse Azir Muminović i vjerovatno ovim ćemo završiti ovo prvo poluvrijeme, ali vidjet ćemo da li je odsvirao kraj Antoni Bandić ili će to učiniti kada se krene sa centra. Pogodio je stranu Muminović. Njega Hadži Beganović ulazi u sredinu. Kjereme Čataković propustio loptu. Šansa je za Sarajevo. Pogodila je jedno fudbala. 2-1 je. Đorđević pogađa za prednost Sarajeva u 58. minuti. Jednom je šutirao, lopta nije prošla, vratila se ponovo i natrčao je na nju Đorđevića. Muminović ostao nepomičan na liniji. 2-1 vodi Sarajevo. Prvi gol iza Đorđevića u Vevin Ligi Bosne i Hercegovine. Evo te akcije još jedan put. Je li Bubanja možda ovdje vratio loptu? Hoće li se njemu pisati asistencija? Mislim da hoće. Kako god. Sarajevo vodi se 2-1. Ovo je možda ugao koji će nam najbolje i otkriti. Ili je fudbaler poslije igrao ili pak neće. Ali izvesti Hamza Čataković. Ujedno preuzeo kapitensku traku. Šutira Čataković. Siguran 3-1 vodi Sarajevo. Nije imao šanse Muminović ovaj put, nije se pomjerio sa linije. Toliko precizan i jak je udarac bio Čatakovića. Iako je Oliveira želio prvi izvesti penal, mislim da je prvi koji je pritrčao Čatakoviću.